Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram 14. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Sednici prisustvuje 14 članova i zamenika članova odbora, te konstatujem da postoji kvorum za odlučivanje. Današnjoj sednici prisustvuju predstavnici Ministarstva finansija Snežana Karanović, pomoćnik ministra u sektoru za carinski sistem i politiku, Lidija Nenadović, sektor za carinski sistem i politiku. Pozdravljam sve prisutne. Prolazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dobili ste predlog dnevnog reda za današnju sednicu. Za današnju sednicu odbora predložio sam sledeći dnevni red: razmatranje osnove za zaključivanje sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina o saradnji u oblasti carina i teksta sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina o saradnji u oblasti carina, koje je dostavila vlada radi davanja saglasnosti nadležnog odbora za privremenu primjenu sporazuma do njegovog stupanja na snagu. Da li ima predloga za izmenu i dopunu predloženog dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam predloženi dnevni red na glasanje. Molim kolege poslanike da se izjasne. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova, sa 13 glasova za i jednim kolegom koji nije glasao, utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, trebalo bi da usvojimo zapisnike sa 12. i 13. sednice odbora. Primili ste predloge navedenih zapisnika. Da li ima primedbi na predloge zapisnika? Ukoliko nema primedbi, molim da se izjasnimo o predlogu zapisnika sa 12. sednice odbora. Zaključujem glasanje. Za je bilo 12, uzdržan 1, nije glasao 1 od ukupno 14 kolega, te konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa 12. sednice odbora. Molim da se izjasnimo o predlogu zapisnika sa 13. sednice odbora. Zaključujem glasanje. Za je 12, uzdržan 1, nije glasao 1, te konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa 13. sednice odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka, razmatranje osnove za zaključivanje sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina o saradnji u oblasti carina i teksta sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina o saradnji u oblasti carina, koje je dostavila vlada radi davanja saglasnosti nadležnog odbora za privremenu primjenu sporazuma do njegovog stupanja. Dopisom broj 337/296/22 Vlada Republike Srbije 30. decembra 2022. godine dostavila Narodnoj skupštini osnovu za zaključivanje sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije, učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina, saradnju u oblasti carina i tekst sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije, učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina, saradnju u oblasti carina radi davanja saglasnosti nadležnog odbora za privremenu primjenu sporazuma do njegovog stupanja na snagu u skladu sa članom 8 stav 1 zakona o zaključivanju i izvršenju međunarodnih ugovora. Članom 8 stav 1 zakona o zaključivanju i izvršavanju međunarodnih ugovora propisano je da vlada, izuzetno po dobijanju saglasnosti nadležnog odbora Narodne skupštine, može ovlastiti delegaciju Republike Srbije da prihvati da se međunarodni ugovor koji se potvrđuje u celini ili pojedine njegove odredbe mogu privremeno primenjivati do njegovog stupanja na snagu, kao i da postupak potvrđivanja ovog međunarodnog ugovora mora biti pokrenut u roku 30 dana od datuma njegovog potpisivanja. Molim predstavnika ministarstva da uzme reč. Samo pomogu, sad će iz službe da vam pomogu. Izvolite. Da,
Hvala puno. Kao što ste rekli, vlada je na sednici 29. decembra 2022. godine zaključkom između ostalog usvojila tekst sporazuma između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina i o saradnji u oblasti carina. Zašto je neophodno da ovaj sporazum počne da se primenjuje pre stupanja na snagu su sledeći. Pre svega podsjetit ću sve da je Republika Srbija stekla status države kandidata za pristupanje Evropskoj uniji 2012. godine, a pre toga 2008. godine je sa Evropskom unijom potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, odnosno sporazum o slobodnoj trgovini, koji je stupio na snagu 1. septembra 2013. Na svom putu ka članstvu u Evropsku uniju Republika Srbija učestvuje u različitim programima podrške, unapređenju standarda i primeni evropskog zakonodavstva i najboljih praksi. Iako u samom programu je pre svega, sam program namenjen pre svega državama članicama Evropske unije, on je dostupan i zemljama kandidatima, dakle i konkretno i Republici Srbiji. Pravni okvir za učešće u tim programima je okvirni sporazum između Evropske zajednice i Srbije, tada i Crne Gore, o opštim principima učešća Srbije i Crne Gore u programima zajednice, a taj sporazum je stupio na snagu 2. juna 2005. godine. Program Evropske unije o saradnji carinskih službi i stručnom usavršavanju carinskih službenika prvi put je u Evropskoj uniji uspostavljen 1991. godine, a potom su usledili programi Carina 2000, Carina 2002, Carina 2007, Carina 2013 i Carina 2020. Republika Srbija je prvi put pristupila ovom programu u ciklusu Carina 2013, a potom i programu Carina 2020. A program Evropske unije carina, dakle ovaj koji nam je sada kao tema, se nadovezuje na program Carina 2020, a podsjetit ću da je ovaj program Evropske unije carina uspostavljen uredbom Evropskog parlamenta i Saveta 2021. godine i predviđeno je da traje od početka 2021. godine do kraja 2027. godine. Program Evropske unije carina u tekućem ciklusu definisan je sporazumom između Evropske unije i Republike Srbije o učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina o saradnji u oblasti carina. Šta je cilj ovoga programa? Pre svega da pruži podršku Carinskoj uniji i carinskim organima u zajedničkom radu i delovanju kako bi se zaštitili finansijski i ekonomski interesi, osigurala bezbednost i sigurnost i suzbila nefer i nelojalna trgovina uz istovremeno olakšavanje zakonitih poslovnih aktivnosti. Kako bi program Evropske unije carina imao kontinuitet sa prethodnim programom Carina 2020, Evropska unija je odlučila da se program primenjuje od 1. januara 2021. godine, bez obzira na datum potpisivanja sporazuma sa Republikom Srbijom. U svakom slučaju, osnovni razlozi za primenu, dakle, privremenu primenu ovog sporazuma su definisani, pre svega, privremena primjena je uređena članom 5 stav 3 sporazuma, a kažem, osnovni razlozi su da što ranija primjena ovog sporazuma je važna zbog procesa pristupanja Republike Srbije Evropskoj uniji, kako bi se obezbedio kontinuitet učešća u aktivnostima programa, odnosno pravovremeno usklađivanje sa propisima i najboljom praksom Evropske unije. Poseban značaj zašto je bitna primjena sporazuma što pre je zbog obezbeđivanja sredstava za zajedničku komunikacionu mrežu, odnosno zajednički interfejs sistem, takozvani CCN i CCI konekciju koja je Republici Srbiji neophodna kako bi obezbedila primjenu konvencije o zajedničkom tranzitu čija je potpisnica. Jedna digresija, konvencija o zajedničkom tranzitu koja je Republika Srbija pristupila 2016. godine obuhvata sve zemlje članice Evropske unije, zemlje EFTE, trenutno četiri, zatim Republiku Severnu Makedoniju i Republiku Tursku, dakle i Republiku Srbiju. Šta je ova konvencija omogućila?
U okviru tog zajedničkog tranzita više se uopšte ne podnose papirni dokumenti, tranzitne papirne deklaracije, nego se isključivo tranzit obavlja kroz celu ovu, da kažem, kroz sve zemlje, razmenom elektronskih poruka i tako se i vrši praćenje robe koja se nalazi u tranzitu. Dakle, taj sistem koji obezbeđuje razmenu elektronskih poruka se neprestano usavršava i to je upravo ova zajednička komunikaciona mreža. Sredstva su nam neophodna, a suštinski mi njih dobijamo na sledeći način. U početku, da kažem, sredstva za finansiranje programa carina su obezbeđene i predviđene su budžetom, konkretno sada za 2023. a normalno i za sledeće godine koje dolaze, s tim što se sredstva refundiraju iz instrumenata Evropske unije za pristupnu pomoć, odnosno iz IPA fondova. Zahvaljujem. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Predlažem da odbor donese odluku o davanju saglasnosti Vladi Republike Srbije da prihvati da se sporazum između Evropske unije i Republike Srbije, učešću Republike Srbije u programu Evropske unije carina o saradnji u oblasti carina, privremeno primenjuje do njegovog stupanja na snagu. Molim kolege poslanike da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Ne. Ajde, ponovit ćemo glasanje. Da može sad... Molim kolege da se izjasne. Zaključujem glasanje. Za je 12, protiv 1, uzdržanih nema, jedan kolega nije glasao od ukupno 14, te konstatujem da je odbor većinom glasova odlučio da da saglasnost Vladi Republike Srbije. Ovim smo iscrpili dnevni red, zahvaljujem se svima na uspešnom radu i zaključujem sednicu odbora.